Slede vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Novi pogon kompanije Froneri koja se bavi proizvodnjom sladoleda danas je svečano otvoren u industrijskoj zoni u Staroj Pazovi u prisustvu državnih, pokrajinskih i lokalnih zvaničnika. U pitanju investicija vredna 20 miliona evra koja se prostire na površini od 18.000 kvadratnih metara. U proizvodnom pogonu trenutno radi 178 zaposlenih kao i oko 350 sezonskih radnika. Skupština Srbije usvojila je danas izmene i dopune zakona o lokalnoj samoupravi i državnoj upravi, kojima se postiže bolja primjena instituta neposredne demokratije i veće uključivanje javnosti, kao i efikasniji rad opština i gradova. Važna novina je da će 5% ukupnog broja građana sa biračkim pravom biti dovoljno da se pokrene građanska inicijativa. Zakonom je predviđeno da je minimalan rok za sazivanje sednice Skupštine opštine, odnosno Skupštine grada, 24 časa. Broj lokalnih funkcionera zavisiće od broja stanovnika opštine ili grada, a uređuje se i položaj mesnih zajednica, u težnji da one budu mesto gde će se prepoznati problemi i razgovarati o potrebama građana. Opštine i gradovi se podstiču na saradnju i zajedničko obavljanje poslova poput komunalnih i inspekcijskih. Predsednik privremenih kosovskih institucija Hašim Tači potvrdio je učešće u nastavku dijaloga sa Beogradom u nedelju u Briselu i rekao da će biti teško da se sa Srbijom postigne dogovor oko granice, pa će stoga Priština, kako je najavio, tražiti pomoć eksperata, uključujući i NATO. Srbija nikada neće priznati nezavisnost Kosova zato što je to nemoguće, ali moramo da budemo otvoreni za kompromis i da razgovaramo o tome šta je ono što je dugoročna normalizacija odnosa sa Prištinom, izjavila je danas premijerka Srbije Ana Brnabić. U Novom Sadu danas je otvoren novi objekat Zavoda za hitnu medicinsku pomoć, vredan 410 miliona dinara, čiji su izgradnju zajednički finansirali pokrajinska vlada i grad Novi Sad. Tom prilikom predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović izjavio je da će izgradnjom nove zgrade hitne pomoći značajno biti unapređen zdravstveni sistem, te dodao da je realizacija ove velike investicije potvrda zajedništva i dobre saradnje pokrajinske vlade i grada Novog Sada. On je dodao da je zdravstvo jedan od prioriteta pokrajinske vlade, a tome u prilog, kako je naveo, ide i podatak da je u protekle dve godine u unapređenje zdravstvenog sistema u autonomnoj pokrajini Vojvodini uloženo 3,7 milijardi dinara. Učenici 8. razreda osnovne škole rešavali su danas kombinovani test na kojem su odgovarali na pitanje iz istorije, biologije, geografije, fizike i hemije. Na internet portalima mogu se pogledati rešenja testa. Konačni rezultati ispita bit će saopšteni 28. juna, a upis učenika u srednje škole bit će 9. i 10. jula. U Staroj Pazovi završni ispit je polagao 701 osmak. U susret predstojećoj kupališnoj sezoni u toku su pripreme za otvaranje kompleksa bazena u Novoj Pazovi, koje je zakazano za petak, 22. jun. Nadležni ističu da su cene ulaznica iste kao i prethodne godine, s tim što su mališani do 7 godina starosti oslobođeni plaćanja. Fudbaleri Partizana igraće protiv crnogorskog Rudara iz Pljevalja u prvom kolu kvalifikacija za Ligu Evrope. Odlučeno je žrebom u Nionu. U istom takmičenju Niški Radnički čeka pobednika duela Santa Hulik Zira, dok se Spartak iz Subotice sastaje sa Kolerajnom iz Severne Irske. Sutra ujutru u Srbiji ponegde sa kratkotrajnom maglom. Tokom dana pretežno sunčano i toplo, posle podne na severu i u planinskim predelima uz lokalni razvoj oblačnosti sa kratkotrajnim pljuskovima sa grmljavinom. U Staroj Pazovi sutra 29 stepeni. Sa vremenskim podacima završavamo vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.